podstaći konkurentnost privrede cilje i federalne vlade. Da imamo preduzeća koja mogu odgovoriti izazovima, dokaz je proizvođač medicinsko-sanitetskog materijala iz Bihaća, izvoznik u Evropu, čije proizvode, nažalost, naše bolnice ne koriste. Stvar je u tome samo da prilagodimo mi naš sistem nabavki sa tim. Druga generacija polaznika dobila je certifikate u oblasti konkurentnosti koji se realiziraju u suradnji sa Institutom za konkurentnost pri Harvard poslovnoj školi.